Zlatana i Vuje Hrvačića. To su sportisti. I ruka na ruki, bit će posle borbe, tako su rekli momci. Posle borbe imamo još jednu borbu. Kenan Vučkić sa svojim Nikom. Čođer od Kenana Vučkića i... I Zekonja od Huseina i Zerini. Koliko ovaj big brize neče. Mislim da je preko toni. Teži je 50 kg. A? Ne vidimo da. Rusija, AC, Katar. Počujem navijače Brisana, šampiona! Počujem navijače Brisana, navijače Rusije! Tako je navijače sporte, uživajte! Kaže Neđo, glavni sudija, ajmo malo, lagano, navedite svoje bikove na borbu. Vidi, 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 vidi,
Možemo li još jednom nagraditi dok nije kraj borbe? Neći vam blizu publiku, da se pušu na momenta!
Najbolja bomba. Odlična, nema šta. Još da je bilo uše, te štepu, a to bi odšlo polove. Hey, 14 minuta, jel' da?